Drage kolegice i kolege, sigurna sam kako vjerujete u to da je ovo poseban dan samo za vas, ali dupkom puna dvorana vas opovrgava. Danas s vama slave i vaši roditelji i najbliži. Slave sretan kraj financijskog opterećenja, ali uživaju u potvrdi da se uloženo itekako isplatilo. Slavimo i mi nastavnici, gledajući vas kako simbolično ulazite u društvo akademskih građana i kako postajemo kolegice i kolege. A vi? Vi danas proslavite kraj ili stavljanje točke na kraju jedne rečenice. One o prvostupanjskom obrazovanju, ali i novi početak najvažnijeg poglavlja u vašem životu. Stečena znanja, vještine i iskustvo studiranja na Vernu zasigurno vas je učinilo spremnima za tu novu životnu avanturu. Čestitam i sretno!